Zavisnost od interneta i uticaj digitalnih tehnologija na razvoj emocije i ponašanje dece predstavljaju gorući problem današnjice, a uloga socijalnih radnika u prevenciji od ovog problema je ogromna. Preventivnim radom sa roditeljima i sa decom mogu da im upute na štetne, opasne zamke koje se skrivaju iza internet sadržaja. Iz razloga što se nove tehnologije razvijaju velikom brzinom, nužno je ići u korak sa vremenom i blagovremeno obezbediti adekvatnu edukaciju i radionice kako bi socijalni radnici sticali nove veštine u cilju pomaganja zavisnicima od interneta. Savremen život donosi nove probleme, nove izazove i prosto negde na fakultetu nas nisu učili kako da kao stručni radnici postupamo kada je ova oblast i ova problematika u pitanju. Prepoznajući ovaj problem, Centar za socijalni rad Stara Pazova organizovao je edukaciju koju su prisustvovali socijalni radnici Sremskog regiona kao i predstavnici Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu. Stečena znanja primenjivaće se na području naše opštine na način da se te informacije prenose nastavnicima, nastavnom osoblju, a dalje nastavnici u radu sa decom i sa njihovim roditeljima prenose informacije sa ciljem da se pojača svijest dece, mladih, roditelja. Sistematske aktivnosti usmerene na prevenciju zavisnosti od interneta kod mladih na teritoriji naše opštine provedene su u skladu sa protokolom o saradnji koji je u junu ove godine potpisao Centar za socijalni rad, a inicirao Crveni krst Stare Pazove.